prvá crta. Dobro jutro, dobar dan, želim vam poštovani slušatelji u jutrošnjem izdanju emisije Prva crta u kojoj je tonski realizator Zvonimir Tomičić, a ja sam Miruna Kastratović. Na današnji dan 5. prosinca 1991. odigrao se jedan od najtragičnijih i najherojskijih događaja u Domovinskom ratu u kojem je poginulo 16 hrvatskih branitelja koji su do posljednjeg metka branili Osijek u šumi Rosinjača. Osim toga, Rosinjača je poznata i po akciji izvlačenja njihovih tijela 8 dana kasnije. Dodajmo još da je sve snimao snimatelj HTV-a koji se za tu zadaću sam javio. S nama su u osječkom studiju Zlatko Bebek, predsjednik Udruge hrvatskih stradalnika Domovinskog rata Sveti Rok Osijek. Dobar dan, gospodine Bebek, čujemo se. Telefonom negdje iz Nizozemske, Damir Jurić. Dobar dan, gospodine Juriću. Dobar dan, želim. Vas dvojica ste autori knjige o Rosinjači, pa ćete nam objasniti sve što ste o njoj do sad uspjeli saznati i zabilježiti, a i ono što još, što vas još zapravo zanima. U jednom dijelu emisije uključit ćemo i tadašnjeg snimatelja Hrvatske televizije, Marija Romulića, bez kojega akcija izvlačenja zapravo ne bi bilo vjerojatno u današnjim arhivima. Evo, gospodine Bebek, vi i gospodin Jurić napisali ste knjigu Rosinjač i prvi ste ušli u šumu, je li tako, nakon rata, a sad još uvijek tražite jednog od 16-orice branitelja koji se vodi kao nestao iz te grupe, jel? Točno tako, da. Mi smo 2010. ušli u šumu Rosinjača, a prije toga, kao što je poznato, njih 15 je poginulo zajedno, 15 dečki u šumi Rosinjača, a 16. Mihajlo Pelegrin, on je nakon par sati, kad je bilo izvjesno da više nemaju veze s tim i da su stvari pošle po zlu, oni su kretali, pošli su u izviđanje. Međutim, tu je Mihajlo Pelegrin pao i oni su mislili da on poginio, da je mrtav. I nažalost morali su ga ostaviti i poslije toga više nije nađen na to mjesto. I vodi se kao nestao. A mi smo ušli u šumu i da vidimo teren kako za snimanje filma dokumentarnog koji je snimljen u produkciji HRT-a. I onda smo zapravo vidjeli da u toj šumi on zapravo nije mogao biti zakopan, a prije toga je bila informacija, kolale su informacije, da su ga zakopala dva seljana, jedan mlađi i jedan stariji. Međutim, vidjeli smo da od toga nema ništa i poslije toga je čak policijska postaja Tenje u to vrijeme što je bila. Dva put je angažirana ekipa za ekskumacije i nisu ga našli. Poslije toga smo mi dobili informaciju da je on u bunaru i da je jedan sumještanin, mještanin tamo vidio kost ljudsku u bunaru i da je on prijavio to policijskoj postaji drugoj u Osijeku. Međutim, oni su ga uputili nadležnima i on je bio vrlo nezadovoljan. I nije ništa reagirao. Mi smo kasnije došli do njega i došli smo do tog bunara koji jednostavno nitko nije mogao nabasat na njega, ni mi kad smo ulazili tamo. Znači, morao stići ciljano do njega. I onda što je bilo vrlo interesantno, da smo u tom bunaru našli puno svježeg kućanskog otpada, a opet naglašavam, taj bunar je 3 km od Tenje. Uh-huh. Znači, svježi kućanski otpad i bila su dva, jedna betonska bloka koju smo jedva iščupali. Znači da su već priče kolale, međutim, ni on tamo nije bio, a baš u toj šumi onda kad se to sve izdogađalo, jednostavno smo shvatili da moramo napisati knjigu Rosinjača i gdje smo onda kontaktirali našeg prijatelja Damira Jurića, inače i pisac, je tako da smo, tako i knjiga zapravo počela i onda smo i tako odradili. Uh-huh. Ko su bili ti ljudi, evo, koji su branili tu taj položaj u šumi Rosinjača? To su ljudi zapravo iz, ako sam ja dobro zahvatila, iz vašeg kvarta, jel? Sveti Rok. Ne svi. Ne svi, dobro. Znači, jedan dio bi iz našeg kvarta, ali ljudi kako su se dragovoljno prijavljivali, tako su bili upućivani u pojedine jedinice i u pojedine postaje. Tako da smo mi imali kod nas tu u Svetom Roku, imali smo ljude iz Ivanovca, to je
selo jedno 20 km od Osijeka, iz drugih krajeva grada. Tako da nisu svi bili iz našeg kvarta. Ali su svi su oni ušli zapravo te postrojbe u sastav 106. brigade. Sve, a vi ste sljednica te brigade, je li tako, vaša udruga? Da, 106. brigada. Mi smo svi 106. brigada, uglavnom te imamo i naziv Sveti Rok, imamo druga Dragovoljaca Sveti Rok, mi smo stradalnici Sveti Rok, imamo svi isti cilj, mi se bavimo jednim, oni se bave drugim, tako da to bude sve u nekakvom kompletu. Uglavnom ljudi bez vojnog iskustva, slabo naoružani, dragovoljci, jel, koji su na kraju u toj Rosinjači i nastradali. Točno tako. Pazite, ja jednostavno kad sam sebe stavljam u taj položaj, ja mi se divim. Nikakvo iskustva niko od njih nije imao. Oni su došli na položaj ujutro oko 6:30 i onda se to otvorilo nebo. Ja im se divim iz razloga što su oni imali izbor. Znači, oni su se mogli povući. I nisu se povukli. Niko, oni su svi ostali zajedno. I što je jednostavno, kad smo dobili informaciju od izviđača Bojne Frankopan, da je bilo sve puno čahura. Ja im se divim, jer osobno ne znam kako bi ja reagirao. Da li bi ostao i da li bi se povukao. Ali zahvaljujući njima zapravo, jer to vrijeme kad su oni bili, u šumi je bilo oko 50 pripadnika 106. brigade. I zapravo, zahvaljujući njima, se uspjelo konsolidirati, ovi se uzvukli i oni su jako, jako puno napravili. I opet kažem, divim se, to je jednostavno herojski čin. Opet naglašavam da je bilo puno, puno, prepuno čahura. Ta je, gospodine Juriću, 5. prosinca za Osijek inače bio jedan težak dan, je li tako? Vi ste stavili u knjizi zapravo u kontekst ovo što se dogodilo u Rosinjači i poslije tu akciju izvlačenja njihovih tijela. Stavili ste u neki kontekst povijesti mjesta, prostora i taj 5. prosinca, rekao mi je gospodin Beber da zapravo gledate i razmišljate napisati knjigu i u nekom smislu nastavka kao 5. prosinca općenito značajan datum za Domovinski rat. Ali evo sad ćemo se držati možda Osijeka, pa ćemo ovaj širi dio u nekom drugom trenutku, jel? Da, 5. prosinca je, možemo reći, gledano u nekom širem kontekstu rata, najniža točka koju smo dosegnuli. Jer nakon pada Vukovara, pao je moral, došlo je do nastanka nekog turobnog raspoloženja, jer se znalo da nakon što su snage neprijatelji oslobođene kod Vukovara, da one zapravo nemaju drugi put nego da idu prema Osijeku i prema Vinkovcima. I svi smo znali da smo sljedeći. I naime, tog 5. prosinca je tu nešto pokušano sa neprijateljske strane, jedna ofanzivna operacija, možemo reći, pri čemu je Rosinjača jedan dio tog napada. I to je točka u kojoj zapravo smo doista bili na rubu, jer grad je bio okružen sa svih strana, padale su sela u okolo Osijeka, pa čak i prva predgrađe grada su počela padati. Međutim, taj 5. prosinca je istodobno i konsolidacija, jer nakon tog datuma više nema faktički nigdje u Hrvatskoj napredovanje neprijatelja. Pa onda možemo taj 5. prosinac usporediti sa hrvatskom povijesnom 1593. godinom i bitkom kod Siska, koja označava vrhunac napredovanja Turaka na hrvatskim prostorima i općenito u Srednjoj Europi, do 1683. godine kad počinje oslobađanje. Dakle, to je 5. prosinac, ako ima ikakvog dubljeg značenja, onda je to, možemo reći, dno koje smo tada dostigli. I nakon toga, već praktično mjesec dana nakon toga, dolazi Sarajevsko primirje, pa dolazi priznanje Hrvatske. Vrlo, vrlo teško vrijeme, ali vrijeme u kojem smo zapravo uspjeli se obraniti. Kako je zapravo došlo do akcije izvlačenja tijela poginulih branitelja iz šume Rosinjača? Tko je to odlučio? Zašto je zapravo to odlučeno? Pa, u Osijek je došla Bojna Frankopan na ispomoć.
i njihovi izviđači na čelu sa dozapovjednikom generalom Nikolićevićem zvanim Padobranac, oni su išli u rutinsko izviđanje i oni su naišli na 15 tijela. I onda su oni ono vrijeme s Varenom Glavašom tražili da se ta tijela izvuku. Međutim, on to jednostavno rekao da on ne može niti ratnike natjerati, ni vojsku, i onda je, ali dao zeleno svjetlo. I nakon 8 dana su oni su krenuli, a mislim da on je tu najmeritorniji Romolić. Jer on je zapravo bio i u razgovoru i sa Branimirom i sa Zulovom i sa Padobrancem. Uh-huh. Evo, gospodin Romulić je s nama na telefonu. Dobar dan, gospodine Romulić, čujemo se. Čujemo se, dobro. Evo, dobar Mario dan. Romulić, dakle, tada ste bili snimatelj na Hrvatskoj radioteleviziji, je li tako? I vi ste se sami javili za taj zadatak. Vaš šef je isto rekao da ne može nikog tjera da ide u takav zadatak, je li tako? A, da, meni je noć prije došao Padobranac i pitao me da li bi ja htio svojevoljno ići u akciju, obzirom da Hrvatska televizija u to vrijeme me nije mogla poslati, jer je bilo previše riskantno za takvu nekakvu akciju, ili tako. Pitao me da li bi ja htio ići, da li bi htjeli ići. Jeste tu, gospodine Romuliću? Malo nam je slabo. Da, ja vas čujem. Dobro. Ja vas čujem, malo me prekidate, da. Pitao me da li bih htio sudjelovati u akciji na način da snimim i dokumentiram to što će se tamo dogoditi. Nakon kratkog razmišljanja sam rekao da bi, unatoč pokušajima odgovaranja tako, mojih nadređenih na Hrvatskoj televiziji, kažem, akcija je bila vrlo riskantna. Naravno, ulazak u 5 km u neprijateljski teritorij koji su oni kontrolirali nije bilo baš jedno. Dobro, što ste, vi ste zapravo, da nije bilo vas, danas ne bi bilo tih snimki te akcije izvlačenja. Vi ste to snimali na kakvoj kameri, evo to su možda neki podaci koji su isto zanimljivi. I na koji način? Cijelo vrijeme ste pratili ljude koji su bili u akciji, jel? Ja sam išao sa grupom koja je bila krenula izviđača iz bojne Zrinski Frankopan i lokalnih momaka sa bosanskog naselja. Krenio sam u akciju, bio sam s njima od početka do kraja. Nosio sam svoju privatnu kameru. ATV mi naravno nije mogao dati opremu, a bila bi preteška. Uh-huh. Tako da sam nosio malu VHS kameru sa sobom koju sam posjedovao i bilježio te grozomorne trenutke izvlačenja. Iz onog što se naknadno moglo pročitati o tome, doista nisu bili zapravo lijepi prizori i ljudima koji su isto tako sudjelovali u izvlačenju je bilo jako teško. Mislim, ako idete izvlačiti 15 mrtvih suboraca koji su samo tjedan dana bili na porazbacani, nikome u svakom slučaju nije moglo biti ni lagano, ni, ja mislim, da svakom bilo izvrno straha, jer kažem, to je bila izuzetno opasna, i kad smo došli na lice mjesta, to je bilo doslovce ispod neprijateljskih linija, čuli smo razgovor ljudi, čuli smo paljenje motora, tenkova, tenkovskih mašina, zagrijavanje mašina i tako dalje. Znači, stvarno nije bilo ni malo jednostavno. I u svakom slučaju, Padobrancu i svim dečkima koji su to organizirali, dan danas mogu reći samo veliko hvala, jer da nije bilo njih, ko zna da li bi se to ikad dogodilo. Sanjate li vi danas te scene iz Rosinjače? Da li? Da li sanjate te scene danas? Ne. Hvala Bogu, ne. Nekako ja pokušavam sve te ratne spote koje sam doživio, ne samo u Hrvatskoj, nego i po Africi i Aziji. Pokušavam ih nekako potisnuti i ne razmišljam često o njima, nego evo, učio ovako na te nekakve godišnjice. Kad se počne u javnosti govoriti o njima, onda se toga nam. Ali niste pokušavam više to, naravno, svjesno pokušavam to zaboraviti, ako je moguće. Ne znam koliko bi liječnici to preporučili, ali vama funkcionira, jel tako? Dobro, hvala vam lijepa, gospodine Romuliću. Jako mi je žao što je loša veza.
Jako je loša veza, jedno raštujem. Da, evo, baš mi je žao zbog toga, ali zapamtit ćemo vas pa ćemo vas iskoristiti u nekom drugom trenutku. Hvala vam lijepa što ste se uključili u jutrošnju Prvu crtu. Hvala lijepa. Evo, čuli smo gospodina Marija Romulića, u vrijeme Rosinjače snimatelja na Hrvatskoj radioteleviziji, koji je zajedno sa pripadnicima, izviđačima Bojne Frankopan išao u akciju izvlačenja tijela poginulih branitelja u šumi Rosinjača. Sa nama su i dalje Željko, Zlatko Bebek i Damir Jurić. Evo, gospodine Bebek, u brigadi nije bilo informacija ili se znalo što se dogodilo, niste mogli reći obiteljima, kako ste se nosili s tih 8 dana do izvlačenja tijela? Pa izvjesno je bilo da su oni poginuli. Uh-huh. A sad je to najteže bilo što se događa, pa su čak mislili pa možda su i zarobljeni. Jer vi nikad nada umire zadnja. Čak su i te informacije, pa možda su i zarobljeni. I uglavnom, neizvjesnost je najgora što može biti. A da ne govorimo kako su se osjećale obitelji. Međutim, to je tako bilo u ratu da je smrt bila svakodnevnica. Da je teško bilo i žalovat. Ne znam, jednostavno, čak smo se mi pretvarali u to vrijeme, ali to bilo užasno kad vi znate da ih nema. I sad što se dogodilo s njima? Kako, teško je zapravo uopće se staviti tu situaciju i nešto pametno reći, jer to jednostavno nema tu nekakvih stvari, samo da je bilo teško, užasno, to je točno i tu ništa drugo ne mogu više reći. Dobro, vi ste išli u šumu u prvi taj obilazak 2010. Radilo se na dokumentarnom filmu, postavljali ste i ploču, jel tako? U šumi Rosinjača. Dakle, da nije bilo nekako vas iz 106. brigade, možda se ne bi ni znalo za taj događaj. Pa mi jesmo. Mi smo zapravo postavili 98. godine ispred Hebrov Hrebrnog 32, tamo gdje im je bila baza, prvu spomen ploču u čast njihovu. Znači, prva spomen ploča u Domovinskom ratu je postavljena zbog tih dečki iz Rosinjače. Uh-huh. To je prva u Domovinskom ratu. Uh-huh. Prva u Domovinskom ratu u gradu Osijeku. Uh-huh. I onda smo u kontaktu bili sa Brankom Šmitom, on je naš Osjećanin. Znači, znamo se iz djetinjstva, pa smo razgovarali o filmu Rosinjača i to je HRT prihvatio, išlo je to u produkciji, rekao sam, Mršić je bio režiser, a Šmit je bio urednik, i onda smo mi ulazili u tu šumu. Ulazili smo u tu šumu i jednostavno smo znali da se ta šuma, da se u toj šumi mora obilježiti da je bilo to. A inače ta šuma, ona je na mjestu Rosinjske bare. To je bilo močvara prije. I znači, šuma je zasađena, topola je zasađena u dvije svrhe. Da bude sirovinska baza tvornice žica i da bude osnovni zapravo preduvjet